Zahvaljujući sredstvima koje je obezbijedila Kancelarija za Kosovo i Metohiju, opština Zvečan i ove godine sprovela akciju dodele novogodišnjih paketića za decu koje su rođena u 2023. godini. 81 dete i ovom prilikom bih želeo da izrazim zahvalnost Kancelariji koja i na ovaj način pokazuje da brine o nama i da brine o ljudima na prostoru Kosova i Metohije. Takođe, u svoje ime opštine Zvečan želim da ovoj deci poželim da 2024. bude mnogo srećnija godina, bude godina mira, bude godina sreće i ljubavi.